vam se zahvalim na dolazku. Stigam da ispunimo jednu od naših najvažnijih misija u smislu komplementarnog obrazovanja. Upravo danas, s ponosom, otvaramo naše druge po redu IBEK Mostar Dane inženjera. Vjerujemo da će naredna dva dana proteći u tom duhu, u duhu podsticanja studenata na kreativna razmišljanja kroz realizaciju ideja i jačanju timskog rada. S obzirom na broj zainteresovanih studenata, vjerujemo da postoji veliki broj mladih i kreativnih ljudi koji žele da na najbolji mogući način iskoriste prilike koje im se nude i spremno grade put ka boljoj budućnosti, kako njih sami, tako naše zajednice. Ovo je također i dobar pokazatelj koliko je VES izrastao u jednu respektabilnu organizaciju koja ima puno povjerenja studenata. Više o samom VES-u reći će nam osnivačica i trenutna predsjednica. Dame i gospodo, pozdravimo Nerminu Bajić. Za početak ćemo reći šta je to VES i o čemu su uspjene sve naše aktivnosti. VES je definisan svojom misijom i vizijom, odnosno misija VES je Empower Diversity, to je zaparivanje tog osnažne raznolikosti, učenje studenata da rade u različitom okruženju, u različitim situacijama i razvijaju svoje vještine. Postignuti taj Empower Diversity, VES znači da pri svoje događaje razvija studente, daje im dodatno obrazovanje i pospješuje njihovu efikasnost. Ovo su neki statistički podaci, VES trenutno egzistira od 33 zemlje Europe, na 96 univerziteta i broji preko 3000 članova i radi na projektima za 1,3 milijuna studenata. Servis VES, odnosno ono što VES sa svojim studentima, jeste kao prvo komplementarno obrazovanje, uključenost u obrazovanje te podrška karijere. Komplementarno obrazovanje od sudavanja dodatne vrijednosti obrazovanja koje stičemo našim univerzitetima, VES to nastoje postići kroz svoje kurseve tehnologije. Kurseve tehnologije koje odvrnuti je VES kao organizacija sa 2-4 sezone i traju do 2 sedmice gdje studenti borave na stranom univerzitetu i slušaju predavanja po svijetu kompanije te rade razne prezentacije na kraju samo finalni test, nakon kojeg dobiju certifikat vrijednosti jednog ECTS boda. Pored toga, VES organizuje inženjerska takmičenja među koje se ukraja i naše inženjersko takmičenje IBEK. VES je prije 5 godina počeo da radi na projektu IBEK, odnosno European Best Engineering Competition. Već 5 godina se uspješno odvija i izrasta je u najprepoznatljivije inženjersko takmičenje u Europi. Pored inženjerske takmičenje kursa, VES daje studentima i mogućnost za svoje ideje za poboljšanje edukacijskog sistema, realizuju kod učešta na javnim konferencijama i simpozijama te kroz saradnju sa međunarodnim edukacijskim organizacijama. Podrška karijeri koju VES pruža kroz razne workshope, sajmove poslova, okruge stolove sa kompanijama i slične stvari pruža se prilika studentima da direktno uđe u kontakt sa kompanijama te vide kako se to rada na tržištu trenutno radi. Ono čemu zbog čega VES postoje su izvjestveni članovi i bez čijeg rada izlaganja sve ovo ne bi bilo moguće. Da bi postigao članove koji mogu da organizuju uspješno sve projekte, VES ima svoj trening sistem i preko 400 certifikovanih trenera koji mogu da drže različite soft skill treningu. Pored trening sistema, VES postigao svoj IT sistem koji je treniran od strane VES-ovaca koji su napisali svoj vlastiti programski jezik prije nekih 20 godina. Za više informacija možete posjetiti VES.org i kontaktirati mene privatno na mailu ili danas toku dana u sobom. Hvala. Naravno, velike zasluge za naše današnje okupljanje i sprovođenje cijele ideje u djelo pripadaju Emiru Čauševiću, glavnom organizatoru IBEK Mostar Dana inženjera. Prije svega ću da se prema.
predstavim, pomoću se, znači ja sam Emir Ćalušev, imam i organizator projekta na kojem smo mi radili u protekla 3 mjeseca. Ja ću kratkim crtama da predstavim ovaj projekat na kojem smo mi radili. Znači, dragi gosti, članovi, novinari, dragi prorektore, predsjedniče Unije studenata, dragi svi prije svega, drago mi što su tu i što svojim prisustvom činite ovu svečanost još većom. Na samom početku svima vam želim iskazati iskrenu dobrodošlicu. Na ovom mjestu, znači pred ovakvim auditorijumom, želim istaknuti važnost ovog projekta. U te svrhe, prije svega, pomenuo bi da projekat IBEK Mostar Dani inženjera 2014 održava se po drugi put zajedno. IBEK Mostar Dani inženjera 2014 je naziv cjelokupnog projekta kojeg organizira lokalna grupa Best Mostar, koji se sastoji od Best Company ideja i lokalnog inženjerskog takmičenja. IBEK Mostar Dani inženjera 2014 studentima će pružiti priliku da u toku 2 radna dana kroz diskusije, prezentacije, radionice, treninge i takmičenje rade usavršavanju ličnih i grupnih profesionalnih vještina te mogućnost pohranjivanja radnih biografija za zapošljavanje kroz sajam poslova. IBEK lokalno inženjersko takmičenje Mostar predstavlja takmičenje mladih inženjera. Cilj inženjerskog takmičenja jeste poticanje studenata na korištenje vlastitih vještina i znanja. Takmičenje se odvija u 2 kategorije. Jedna kategorija jeste case study, studij slučaja, dok druga kategorija jeste team design. Studenti su podijeljeni u 4-člane timove. Ovime ujedno promovišemo i razvijamo timski rad koji ima veoma veliku važnost u poslovnom okruženju. Također, šta je bitno napomenuti, jeste to da su osobito važne sposobnosti organizacije, planiranja vremena, raspodjele dužnosti i saradnje među studentima. Najbolji iz ove grupe predstavljat će Mostar na regionalnom takmičenju u Nišu sa mogućnošću odlaska na evropski nivo takmičenja u Rigi u avgustu ove godine. Nadalje, ovaj projekat predstavlja odličnu priliku integraciji studenata Mostara sa univerzitetom i kompanijama, izvanrednu priliku da kompanije dođu u kontakt sa našim najboljim studentima, te mogućnost prezentiranja pobjednika lokalnog inženjerskog takmičenja na regionalnom takmičenju u Nišu, kao što sam već napomenuo. Opšte poznato je da je stanje naše univerzitetu najlošije po mnogo čemu u Bosni i Hercegovini. Međutim, ovi divni studenti našeg univerziteta, organizatori ovog projekta, su svjesni toga ušli ovakvu veliku stvar. I sada, nakon punih 3 mjeseca organizovanja ovog događaja, došlo je vrijeme da ovim ljudima kažemo hvala. Hvala ovim zaista divnim ljudima koji su utkali sebe da se ovo organizira na ovakvom zadnjem nivou. Hvala vam jednostavno što postojite, najbolji ste. Zaista ne mogu da ne pomijenim jednu veoma bitnu stvar. Od samog početka projekta pa do samog kraja najveću podršku nam je pružala Unija studenata Univerziteta Džemal Bjelić kao i Intera tehnološki park. Unija kao krovna studentska organizacija i Intera kao tehnološki park su bile oslonac članovima BEST-a u svakom pogledu, od logističkih do financijskih pomoći. Mogu slobodno reći da bez ovih dobrih ljudi naš put bi bio puno teži, a usudim se reći gotovo pa nemoguće. I na samom kraju, ostaje mi samo da vam kao glavni organizator projekta poželim dobrodošlicu ispred prve i jedine lokalne BEST grupe u Bosni i Hercegovini BEST Mosta. Hvala. Hvala Emiru na obraćaju. Realizacija ovog projekta ne bi bila moguća bez pomoći Unije studenata Univerziteta Džemal Bjelić, koja je od samog početka bila naša velika podrška. U to ime govori Haris Šabanović, predsjednik Unije. Dobro jutro, cijenjeni gosti, uvaženi profesori, kolege, studenti. Ovako na startu nam hvališe raspravljaju kao da smo mi organizatori ove cijele priče, nije tehnički klub Univerziteta Džemal Bjelić, organizator cijele ove priče, a mi kao krovna organizacija samo imamo odgovornost da podržimo to i nadam se da smo to ispunili, kako oni kažu, izgleda da jesmo. Nešto više od godinu dana često su me pitali sve moguće vezane i nevezane za studentski aktivizam, studentska prava, studentski standard, vanredna, plan nastavne aktivnosti. I onda postoji jedan od prilike univerzalan odgovor na sve to koji kaže da sve to svodi na ono što
što studenti žele i onda koliko se individualno kolektivno potrude pokotila. To je onako jedan teoretski odgovor, a praktičan odgovor imate u ovakvim nekim aktivnostima. Ja sam posljednjih mjeseci bio ovako živ i sve dokupavno svaki dan koliko se ova ekipa potrudila da bi danas na univerzitetu imali dan inženjera, da bi se u tu bilo inženjersko takmičenje. I ovim putem znači onako od srca čestitam što su u praksi proveli onako kako treba da se funkcioniše, što su to onako ljudski to kvalitetno dokazali. Napravili jednu odličnu reklamu kako svoje organizacije, tako i univerzitetu. Digli IBEK ove godine na jedan veći nivo nego što je to bilo lani, ja im od srca čestitam i nadam se da će IBEK naredne godine biti još veći i kvalitetnije nego ove godine. Standarda onome području gdje je ono okrenuto.
Univerzitet Džemal Bijedić se i nalazi na tom putu i ona se nalazi u nekim elementima, tako da kažem, reorganizacije i ubrzo će u sljedećih par godina da da rezultate koji će doprinijeti borbi protiv siromaštva, odnosno povećavanju broja zaposlenih na području jeli, čitave Bosne i Hercegovine. Ja ovom putem želim da kažem da sam učestvovao i prošle godine u ovoj manifestaciji, također da sam bio učesnik i jedne akcije u sklopu PES kluba, to je energetska efikasnost, Toyota program za Evropu, gdje su učestvovala 4 fakulteta našeg univerziteta, agrometeranski fakultet, mašinski, građevinski i fakultet informacijskih tehnologija, još sa predstavnicima 2 univerziteta u Bosni i Hercegovini i mogu reći ovo kolegi, da u proteklih nekoliko godina u Bosni i Hercegovini, jel, svjedoci smo to, prema Agenciji za visoko obrazovanje postoji čak 45 visokoškolskih ustanova. Od tih 45 visokoškolskih ustanova, 8 je javnih visokoškolskih ustanova i da Univerzitet Džemal Bijedić sa svojim članicama je u gornjem dijelu po kvalitetu u dosta subjekata, dosta kriterija u gornjem dijelu, dakle što se tiče javnih instituta, odnosno javnih visokoškolskih institucija. Ja ovom prilikom želim da vas pozdravim u ime rektora i Univerziteta Džemal Bijedić u Mostaru i svoje lično ime, da vam zaželim uspješan današnji i sutrašnji radni dan, kao i to da ova manifestacija, što sam siguran, pređe u tradiciju i čestitam organizatorima, čestitam i zahvaljujem se svima onima koji su pomogli organizaciju ovoga skupa i proglašavam ovu drugu manifestaciju otvorenim. Mislim, to je znači tu. Mi se našli,